Dobro veče. Pre svega želela bih da se u ime Muzeja pozorišne umetnosti Srbije, direktorke Vesne Burojević i svoje ime zahvalim zato što je ova naša izložba pozvana u vaš predivan grad i na ovaj jedan važan festival, pozorišni festival festivala. Ova godina, 2021. je godina, tačnije 2. jula, navršilo se punih 10 godina od smrti Olivere Marković, naše najveće glumice 20. veka. Muzej pozorišne umetnosti Srbije je najznačajnija teatarska institucija glede arhiviranja teatarske građe. Najznačajniji u Srbiji, jedna od najboljih te vrste u regionu uz Ljubljansku Slovenačku. I mislim da je jako važno da je ovaj festival napravio saradnju pre svega sa Muzejom pozorišne umetnosti Srbije. A ovo jeste jedna od reprezentativnih izložbi ovoga muzeja. Olivera Marković je jedna od najznačajnijih glumica eks-jugoslovenskih glumica. Inače, žena koja je od 87 godina koliko je živela, nekih 77-78 se bavila glumom. Od Kolarca preko Akademije, preko zaista velikog repertoara Beogradskog dramskog pozorišta do značajnog repertoara Narodnog pozorišta. Šira publika je zna po filmovima i serijama, ali ona je zaista u pozorištu u svoje vreme odigrala tu okosnicu avangarde teatarske koja je tada, jeliti se, stvarala u Beogradskom dramskom pozorištu koje je odvojeno od teatra komedije. Ova izložba je na neki način pregled svega onog što je Olivera uradila u svojoj dugogodišnjoj karijeri i što je vrlo važno, čini mi se da pojedin od ovih fotografija ne postoje ni u jednom pozorištu, već samo pohranjenom muzeju, a glumci imaju tu nesreću da se bave takozvanom efemernom umetnošću. Dakle, te večeri dok igraju predstavu, oni postoje. U istoriji ostaju zahvaljujući snimcima i fotografijama, tako da mislim da bi bilo jako značajno za svakog Trebinjca da pogleda ovu izložbu. Bila je vrlo posvećena u Beogradu i mislim da je zaista odlično urađena.